Članovima udruženja penzionera i umirovljenika grada Tuzla, koji se nalaze u domovima za starija i iznemogla lica na području grada, udruženje je uručilo novčanu pomoć kako bi im olakšalo život u vremenu inflacije. Za ovu namjenu udruženje je dobilo 4800 konvertibilnih maraka. Istakao je Nikola Banović, predsjednik upravnog odbora udruženja penzionera i umirovljenika grada Tuzla. Novac je pribavljen na taj način što je to donacija vlade Tuzlanskog kantona koja je donirala izvjesnu sumu novca kantonalnom udruženju penzionera umirovljenika Tuzlanskog kantona, a kanton je onda taj novac podijelio po općinama i gradovima u Tuzlanskom kantonu. Tako da je udruženje penzionera umirovljenika grada Tuzla dobilo 4800 maraka za 96 penzionera po 50 maraka. Ovo smo uradili zato, malo prije rekao, da se ne bi ovi ljudi koji su po domovima, da se ne bi osjećali, da ne kaže u bukvalnom smislu riječi, odbačeni. Oni su članovi udruženja, nisu u svojoj mjesnoj organizaciji, ovdje su, jer da smo odlučili, upravni odbor odlučio da se tim penzionerima dodijeli ovaj novac. U narednom periodu još članova moglo bi dobiti novčanu pomoć obzirom da sve mjesne organizacije nisu dostavile spiskove, ističe Banović. Tako da ćemo u narednom periodu tražiti i te mjesne organizacije koje nisu dostavile da nam dostave i vjerovatno ćemo na isti način postupiti sa ovima koji sada nisu obuhvaćeni. Banović je kazao da je položaj penzionera u Bosni i Hercegovini zabrinjavajući te da očekuje od viših institucija vlasti da se posveti rješavanju problema jedne od najugroženijih kategorija. Dodaje da dugoročno rješenje vide u rastu penzija spram rasta cijena. Vlada federacije trebala bi da sastane se sa rukovodstvom udruženja penzionera federacije, mada je taj sastanak trebao davno da bude održan. Tak je jedan sastanak koji je održan u februaru mjesecu ove godine i udruženje penzionera non stop traži. Međutim, vlada se oglušuje u zahtjeve i donosi nekakve odluke u ime penzionera bez naše saglasnosti, bez našeg znanja, bez sastanka sa nama. Nadam se da ćemo uspjeti realizovati naše zahtjeve, da dođe do povećanja najnižih penzija, a ne samo najniži, jer nije ljudski da se stalno najniže povećanje najnižih penzija, jer te najniže penzije onda se primiču penzionerima koji su 40 godina radili. Ovaj recimo radio 15-20 godina, se primiče njemu sa primanjem penzije. E sad, šta će biti o tom potom? Podsjećamo, prosječna penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine u oktobru je iznosila 473 konvertibilne marke. Na području Tuzle živi oko 20.000 penzionera.